Srbija je prošle godine digitalizovala poljoprivredna gazdinstva u programu e-Agrar. Ovo je novina i za poljoprivrednike, ali i savjetodavce poljoprivrednih službi. Ministarstvo poljoprivrede prepoznalo je benefite ovog sistema u kome su sva poljoprivredna gazdinstva objedinjena elektronski. U toku su javni pozivi za podsticaj biljne proizvodnje po hektaru i premije za mleko, kaže savjetodavac poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot za ruralni razvoj Vesna Manić. Trenutno aktuelno je da je od 1. februara počeo javni poziv za biljnu proizvodnju po hektaru. Prošle godine Ministarstvo poljoprivrede je povećalo taj novčani iznos od 9.000 na 18.000, tako da 18.000 se po jednom hektru obradive površine i ove godine isplaćuju subvencije. Premija za mleko je sada 19 dinara i premija za mleko za četvrti kvartal je za sirovo mleko kravlje, ovčije ili kozije, koje je isporučeno mlekari od 1. oktobra do 31. decembra 2023. Premija za mleko traje do 15. februara. Rok javnog poziva za podsticaj biljne proizvodnje je 1. mart. Poljoprivrednici mogu da konkurišu za subvencije ukoliko im je gazdinstvo registrovano. Obnova poljoprivrednog gazdinstva moguća je tokom cele godine. Upravo e-agrarom olakšan je posao poljoprivrednicima i stočarima, dodaje Manićeva. I verujem da će digitalna platforma e-agrar, koliko god ona strašno izgledala svima nama, poljoprivrednim proizvođačima posebno, da olakšam ono gomilanje tih papira, ono da li, ko će prvi da podnese zahtev, da li će da uđe u rang listu, ne postoje više rang liste, znači svako ko aplicira u datom roku dobija svoje subvencije, naravno svaku subvenciju prati pravilnik. Postoji da su postojala neka gazdinstva koja su bila staračka, koja nisu bila ugašena ili su se vodila u registru kao postojeća, u stvari više i ne postoje, ali zato postoje mladi ljudi koji imaju veliko interesovanje, imaju interesovanje da otvore poljoprivredno gazdinstvo, poljoprivrednim gazdinstvom čak ima interesovanja i za taj seoski turizam. Interesovanje za subvencije je veliko svake godine, a sva registrovana poljoprivredna gazdinstva konkurišu za bar po jednu subvenciju, kažu u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi u Pirotu.